Nezavisni univerzitet Banja Luka raspisuje konkurs za upis studenata na prvi i drugi ciklus akademskih studija školske 2009-2010. Godine na sljedeće organizacione jedinice koncipirane po principima bolonjskog procesa. Fakultet za političke nauke, Fakultet za društvene nauke, Fakultet za informatiku, Ekološki fakultet, Fakultet za privredni razvoj. Upis traje od 1.6. do 30.9.2009. godine. Prijavljivanje kandidata svakog radnog dana od 13 do 19 časova. Sve informacije se mogu dobiti na telefon 051-228-000 ili na www.nubl.org.